papriku, da sadimo papriku, znate onu žutu. Ko će da plače prvi? Molim! Mira je ovdje da je snimljiš. Žutu, finu ali ljutu. Naravno da pozdravimo goste iz Niša i iz ostalih krajeva. Znači idemo. Znači prva red demo. Idemo druga paprika. Sljedeća paprika Bolivia Rainbow, do nekih 25.000 skovila, dobra ljutina, znači tačno spremite se, idemo. Može. Znači, Alligator Bear, takmičari su spremni, nadamo se, idemo. Bravo gore Petrinke, bravo za damu, imamo znači i lepši pol ovdje večeranas, pozdrav za hrabrost, svaka čast. Paprika iz srednje ljutine, znači nekih do 40.000 skovila. U svakom slučaju, dama odustaje. Ajmo jedan veliki aplauz za damu, svaka čast, bravo! Svaka čast za hrabrost, bravo! Bravo, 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 bravo! Svi takmičari pojedu, polako. Imamo udostajanje, znači takmičar super i Đorić Oliver. Kreće sad. Bravo, bravo za takmičare, svaka čast. Idemo dalje. Gospodin iz Niša, Slobodan Živković, gost iz Niša, veliki pozdrav od ustajanja nakon Tamija Lapena, hvala puno. Bravo, bravo, Žovke, bravo, svaka čast. Skovila, idemo treći sad. Bravo, bravo za takmičare. Znači 8 nivoa ljutine su pređeni, idemo na 9 nivo ljutine, u pitanju je Vjoloftija. Ona je nekih 1.200.000 skovila. Znači sljedeća paprika Vjoloftija Red, do pred 5 godine bila najveća paprika na svetu. Bravo, bravo za Kočarevo, bravo, bravo momčino, mlad čovjek, svaka čast, bravo. Jednog grba Kamila, odmah se pomamila, začas se tu stvorila. Bravo, bravo momčino, bravo, svaka čast, pobednik. Bravo. To su banane i zebra je videla, jako joj se svidela. Rekli mi novinari da samo malo. Koliko je to malo? Onu žutu, finu ali ljutu, znate onu žutu, finu ali ljutu. Grize. Ovaj dole se stvarno naljutio. Mislim od paprike. Gledali smo žirafu. Mada nikad mi neće biti jasno Ni reč nisu kazali. kako možda bude tucana pa ljuta. Ništa nisu slutili. Pitam, tu su gosti iz Leskovca. Sad Coca-Cola Afrike, zbog banatske paprike.
na subprodukte uvoza ove godine. Uvrstili smo znači neke blage anume, Demon Red, Bolivian Rainbow, Trinidad Purple Coffee, Dracula Paper, Mexican Hot, Pimenta Jolokija, SSH Žika 1, SSH Žika 2, znači takmiče se ove godine, veoma sam zadovoljan takmičenjem, znači prošli smo 2 nivoa milionskih paprika, znači Pimenta Jolokija na nekih 1.000.000 skovila, zatim SSH Žika 1 na 1.100.000 skovila, SSH Karolina, odnosno Jolokija Red na nekih 1.200.000 skovila, na kraju zadnji takmičar i pobjednik je jeo znači papriku nekih 1.600.000 skovila, znači takmičenje je vrlo uspešno, možemo čak da izađemo i vani sa ovakvim takmičarima da se takmičimo, naravno. Sa Coca-Cola Afrike, zbog banatske paprike, znate one žute.